Ma to definitivno ne, to definitivno ne. Zoran Milanović će isto tako ostati upamćen da je protuustavno postavio ćirilične ploče u Vukovaru, gradu heroju, da je zbog toga jedna osoba poginula i niz drugih stvari s kojima se mi, tako je, prosvjed branitelja u šatoru i niz drugih stvari s kojima se mi jednostavno ne bi mogli složiti.